Košarkaši Partizana i Crvene zvezde ostvarili su pobjede u 23. kolu Evrolige. Crno-beli su konačno prekinuli seriju od 7 uzastopnih poraza u elitnom takmičenju pobjedivši Bayern u Minhenu rezultatom 67-63. Joan Peñarol je ostvario prvu evroligašku pobjedu na klupi srpskog i regionalnog šampiona koji je tako pobegao sa dna tabele. Sa druge strane, crveno-beli su upisali drugi vezani trijumf na strani. Nakon pobjede nad Armanijem u Milanu, četa Saše Obradovića je u fantastičnoj utakmici srušila Monako posle produžetka sa 100:96. To je Zvezdi 13. pobjeda u takmičenju kojem je znatno povećala šanse da završi među 10 najboljih. Ipak, jedna stvar se desila tek treći put ove sezone u Evroligi kada su već ti rivali u pitanju, a to je da su i Partizan i Crvena zvezda slavili u istom kolu. Posljednji put se to desilo u oktobru u okviru 5. kola. Tada su crno-beli savladali Baskoniju u Vitoriji sa 91:79, dok su crveno-beli bili bolji od Real Madrida na svom terenu rezultatom 90:75. Ostaje da se vidi mogu li već ti rivali da ponove ovaj uspeh u petak. Partizan će u Minhenu igrati protiv Hapoela, a Zvezda u Bolonji protiv Virtusa.